Dobro. Ibrahim a.s. je dobio. Koliko je prošlo između dove Ibrahim a.s. i ostvarenja? Kaže se oko 2600 godina. Dovi poslanik, odabrani poslanik, i prođe između njegove dove i da se ona obistini 2600 godina. Tebi prođe 15 dana, ti se već okrećeš po kući. Pa kaže, subhanallah, dovio sam. Dovio sam i ništa. Jo. 2600 godina je prošlo po tim historijskim proračunima. Neka je 1000 godina. Neka je 500 godina, neka je 300 godina. Tako. Ti neko kaže, dovi i za 300 godina ću stvariti. Kaže, vallaj, ne vidim nikakve. Mene nema, mene nigdje tu. U toj dovi mene nema. I zato čovjek dovi ponekad svojim potomcima, dovi da između njegovih potomaka bude neko ko će biti ovaj, ko će dignuti zastavu islama i koristi muslimanima jedini islamu i ko će poučavati ljude vjeri i Allah dade možda nakon tamo u 30. nekakvom koljenu da se pojavi nekakav mali Talha koji će biti imam u ummetu. Ne mora biti nužno da se Allah tada odazove. Ibrahim a.s. je dovio, pa se gospodar odazvao nakon te dove, nakon dugog vremena.